Dio stare Moskve u centru Banja Luke. Tako je ruski ambasador u Bosni i Hercegovini opisao početak izgradnje rusko-srpskog pravoslavnog centra u ovom gradu prije 4 godine. U međuvremenu je Rusija od BiH zatražila da ovdje otvori i humanitarni centar. Evropski parlament sada upozorava da taj centar može poslužiti za kamufliranje vojne saradnje u civilne aktivnosti, te poziva BiH vlasti da povuku svaki sporazum o njegovom otvaranju. Bivši vojni predstavnik Bosne i Hercegovine pri NATO-u smatra da su ta upozorenja opravdana. NATO je ranije ukazivao na opasnost da kibernetičke prijetnje se ispoljavaju i kroz humanitarne centre, konkretno humanitarni centar u Nišu Srbije, tako da bi bilo veoma čudno da Bosna i Hercegovina omogući jednu takvu platformu. Istovremeno, iz Brisela upozoravaju i da će BiH ostati bez sredstava iz predpristupne pomoći Evropske unije ako se ne posveti reformama u području vladavine prava, uključujući borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala kao i slobodu medija. Lipa novac je u vremenima kada smo mogli, a nismo se potrudili da dobijemo status zemlje kandidata, IPA fondovi su bili daleko veći nego što su sada. Koliko god da su sada ti fondovi smanjeni, oni su još uvijek veliki, ali će Evropska komisija napraviti redistribuciju tih fondova upravo na teren Sjeverne Makedonije, Crne Gore ili Albanije, koji su u sasvim drugačijoj poziciji. Evropski parlament u izvještaju poziva Evropsku uniju, njene članice i međunarodnu zajednicu da slijede primjer SAD-a i Velike Britanije i koriste ciljane sankcije protiv destabilizirajućih faktora u zemlji poput Milorada Dodika. Sankcije na nivou Evropske unije ne mogu se očekivati budući da se tome protivi Mađarska, a novina Ranko Mavrak smatra da same sankcije nisu ni dovoljne. One su zapravo mehanizam kažnjavanja, ali mora postojati istodobno neki mehanizam poticanja progresivnih demokratskih snaga koje mogu zamijeniti one koji su pod sankcijama zbog svog destruktivnog ponašanja. U ovome konkretnom slučaju, nažalost, imamo samo situaciju u kojoj ti koji su izvrgnuti sankcijama jačaju na populističkoj matrici šireći priču o tome da su oni kažnjeni zbog toga što se zalažu za autentične nacionalne interese. U izvještaju je BiH vlastima ponovljeno i da trebaju izmijeniti izborni zakon u skladu s presudama Evropskog suda za ljudska prava. Evropski parlament naglašava da bi izborna reforma u Bosni i Hercegovini trebala eliminisati sve oblike diskriminacije i izbornih nepravilnosti. Podsjećaju da to treba uraditi usklađivanjem pravila o registraciji političkih stranaka, osiguravanjem veće transparentnosti njihovog financiranja i neovisnošću izbornih komisija. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.